Jesi vidjela Garten? Jesam. A? Jesam, rano izore. Kakav ti je? Fin. Fin? Aha, nije loš. Hoćemo... Jel ti se uzma ili ne uzma? Pa ko će sad paradajz materiti paprike? Pa moraš sad. Šta je dužnost? Aj neko šta puno. 200 eura godišnje, svi troškovi. Da, nemoj me zabavati. Jedino što se mora kupiti, a da se kupi je 1400 eura, je rekao. A nije to puno, a ti ćeš sad kao? Pa što ne bi sadio malo aktivnost, razumiješ ono? Šta fali? 300 kvadratnih metara ima. Ama ja bi to uzela samo da vidim kako ti lopataš. Da lopatam? Aha. Neće, ima čovjek mi rekao, ima mašina, ima sve, što će lopatati? Da lopatam. Jel, što misliš? Kako sadiš paradajz? Paradajz, da, sad sjeć živcu, malo udređivati, razumiješ? To je super. Kontaš, evo vidiš. Jes lijepo, nema šta, baš je To nema lijepo. šta, ovo ti znači od proljeća do zime zebancija. A možeš malo gitaru snimati, ti možeš ga na svoju knjigu ovdje pisati. I sad paradajz papriku. Da, sad, paradajz. Iskustvo sa sađenjem paradajza i paprike, nije loše.